Najvažniji zadatak onih koji tradiciju čuvaju od zaborava i mlađim generacijama prenose ono što su, kad je kulturno nasljeđe u pitanju, oni dobili od prethodnika, jeste da sve buduće naraštaje nauče da to blago i dalje čuvaju. A u Srbiji nema boljeg od nacionalnog ansambla Kolo, čiji će članovi zaigrati pred kraljevačkom publikom u nedelju na koncertu u Novoj hali sportova. Koncert počinje u 20 časova, hala se otvara za publiku u 19 časova i 20 minuta, ulaz je besplatan i nema podele ulaznica. Pre ansambla Kolo nastupit će Kud Abrašević iz Kraljeva i Kud Studenica iz Ušća. Ovaj koncert se realizuje u okviru turneje Kolodrom i ova turneja je podržana od strane Ministarstva kulture Republike Srbije, dakle odigrava se pod pokroviteljstvom ministarstva. Kulturni centar Ribnica je tokom leta imao puno ruke posla, tako su krenuli i s početkom jeseni. Nastavljaju sada organizovanjem koncerta Kolo, a u toku je i jesenji sajam knjiga. Pored brojnih književnih programa, u oktobru će imati i radionicu za decu u školi u Studenici, brojne izložbe, ali i programe za 7. i 14. oktober. Ono što bih posebno izdvojila, to je program povodom Kraljevdana i povodom obeležavanja 14. oktobra. Dakle, 7. oktobra u 20 časova u svečanoj sali gradske uprave organizujemo koncert Romansi. U programu učestvuje Marko Kalajanović, bariton, prvak opere Narodnog pozorišta u Sarajevu i Nevena Živković, pijanistkinja. Naravno, ulaz je besplatan kao i za sve naše programe. A što se tiče 14. oktobra i obeležavanja ovog značajnog datuma za naš grad, Kulturni centar je već raspisao literarni i likovni konkurs koji je namenjen deci u osnovnim i srednjim školama, te ćemo 11. oktobra u holu ispred svečane sale gradske uprave u 12 časova dodeliti nagrade i priznanja najboljima po ovom konkursu i otvorit ćemo izložbu radova koji će pristići na konkurs. Nakon tog programa u svečanoj sali gradske uprave u 13 časova istoga dana prikazivaće se film Srbija veća od straha, predavanje o tišini profesora Pavlovića, a zatim i predavanje koje će voditi kustos muzeja žrtava genocida koji također govori o krvavom oktobru 1941. godine.